Danas su održane akcije dobrovoljnog davanja krvi u Derunjama i Bogojevu. U periodu od 8 do 9 časova, koliko je trajala akcija u Derunjama, krv je dalo 9 od 13 prijavljenih davalaca, dok je u Bogojevu dragocenu tečnost darivalo od 7 prijavljenih 4 dobrovoljna davaoca. Ostali su odbijeni iz zdravstvenih razloga. To je negde između 30 do 50 godina, mada bilo ih mlađi davaoci također. Do sada dvoje samo novih, ali uglavnom su to stare davaoci redovne koje dolaze. Akciju su zajednički realizovali Crveni krst Odžaci i Odeljenje za transfuziologiju opšte bolnice dr. Radivoj Simonović iz Sombora.